Privredno-sajamska manifestacija Dani čačanske privrede održana je danas u Privrednoj komori Srbije i na njoj su se predstavile 30 čačanskih kompanija sa svojim proizvodima i uslugama. Manifestacija je imala za cilj da se objedinjeni privredni potencijali ovog grada prezentuju na jednom mestu u velikom broju privrednika iz svih delova Srbije, kao i svim zainteresovanjima za poslovnu saradnju. Evo, zaista drago mi je da je poseta izuzetno velika i očekivana. Danas ćemo biti u prilici da predstavimo privredu grada Čačka, potencijale privredne našeg grada, zatim da predstavimo turističke potencijale grada Čačka i bit će mi drago što sam danas ovde da u ime svojih sugrađana i u ime svojih saradnika pozdravim sve prisutne. Moram reći u ovoj teškoj situaciji da nije loše u Čačku, imajući u vidu da Čačak ima dugu tradiciju što se tiče privatnog preduzetništva koja datira još iz 19. veka, tako to je jedna tradicija koja je nastavljena do današnjih dana i moram se pohvaliti da po broju malih i srednjih preduzeća i porodičnih firmi da prednjačimo i sada u Srbiji. Inače, grad podsticajnim sredstvima subvencioniše otvaranje novih radnih mesta preko samozapošljavanja, novog zapošljavanja i to već radimo zadnjih nekoliko godina. Preko 2 miliona eura je uloženo u tu svrhu, ali već je dalo rezultate i nastavit ćemo. Znamo da je privatna praksa i privatno preduzetništvo, male i srednje firme, porodične firme, da su one kičma u stvari privrede u čitavom svetu, da one zapošljavaju preko 70% zaposlenih u svetu, tako da Čačak ne želi da zaostane u tom pogledu, želimo da nastavimo ovo što imamo, da unapređujemo, da otvaramo nova radna mesta. Biće prilika da potencijalni kupci sagledaju šta Čačak može da ponudi, naravno da se razmene i iskustva, da se ideje neke pretvore možda u nove investicije, prilika za nove investicije u grad Čačak. Ono što je za nas najvažnije, to je da se taj jedan brend čačanske privrede kao pojam malo više istakne i da se o njemu priča ovih dana, a onda posle toga da nastavimo niz drugih aktivnosti da bi se ta tendencija promocije srpske čačanske privrede nastavila. Kao rođen, kažem sad Bečlija, ali ipak Čačanin, vidim to kao odličnu priliku da se firme iz Čačka predstave i u Beogradu, isto tako celoj Srbiji, ali i drugim kompanijama iz širom sveta. Austrijska privredna komora redovno, znači i za sve 9 oblasti u Austriji primenjuje takve manifestacije, ali isto tako gradovi na regionalnom nivou i mislim da je ovo isto da postane dobra praksa i u Srbiji, da se svi gradovi umrežavaju i da i zajedno firme nastupaju na takvim sajmovima. Mi ćemo nakon ovog sajma odmah sve firme pokupiti što učestvuju i organizovat ćemo jedan prvi sajam metaloprerađivačke industrije iz Srbije i Republike Srpske u Austriji. Privredno-sajamsku manifestaciju obišli su Željko Sertić, ministar privrede Republike Srbije i v.d. predsjednika Privredne komore Srbije Milivoje Miletić. Srećan sam što je jedna ideja koja već nekoliko meseci je bila aktuelna, danas dobila svoje oličenje u ovom skupu ovde. Mislim da je ovo pravi način da se opštine i gradovi u Srbiji predstave. Komora Srbije je mesto na kome treba da se susreću ljudi različitih interesovanja. Ono što mi je jako zanimljivo danas, što sam imao prilike da vidim spoj proizvodnje, usluga i nekih novih stvari za koje nisam čak ni znao da u Srbiji postoje, da mi proizvodimo, da imamo sposobne preduzetnike koji već to rade i izvoze na inostrana tržišta. Gotovo da nema čoveka danas koji se nalazi u ovoj sali da nema neki izvozni potencijal ili je već u fazi izvoza, što jeste jedna od glavnih opredeljenja koje moramo u budućem periodu da postičemo, a to je izvoz. U tom smislu država će stvoriti sve elemente potrebne za ambijent poslovanja da bude zaista kvalitetniji i mnogo bolji nego što je do sada bio, a sa druge strane ćemo kroz Fond za razvoj i druge institucije kao što je Agencija za osiguranje izvoza omogućiti i pomoći našim privrednicima da te izvozne aranžmane učine sebi jeftinijim i efikasnijim kako bismo zaista i konkurentno nastupili na stranim tržištima.